Poštovani gledaoci, dobro veče, dobro došli u još jedan Dnevnik Plus. Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik uputio je danas u parlamentarnu proceduru nacrte zakona o Fondu solidarnosti za diagnostiku i liječenje oboljenja stanja i povreda djece u inostranstvu. Naime, ovim zakonom bi bio osnovan Fond solidarnosti u svrhu odlaska i liječenja one oboljeli djece kojima nije moguće pružiti adekvatnu zdravstvenu uslugu ovdje u Republici Srpskoj da odu u inostrane zemlje gdje je to moguće. O čemu se ovdje u stvari radi, najbolje će nam reći gospodin Siniša Karan, generalni sekretar službe predsjednika Republike Srpske. Gospodine Karan, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Pa evo upravo tako kako ste rekli predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, je uputio u parlamentarnu proceduru na osnovu svojih ustavnih ulaštenja nacr zakona o formiranju jednog posebnog fonda, kako ste i sami rekli, solidarnosti, koji bi imao prevashodni cilj dakle, za diagnostiku i liječenje oboljenja stanja i povreda djece u inostranstvu. čemu se zapravo tu radi? Mi i sada imamo postojići fond zdravstvenog osiguranja, međutim, to je jedno od prava i dužnosti Republike Srpske da obezbijedi i uredi tu jednu posebnu oblast oblast zdravstvenog osiguranja i to posebno ona koja se odnosi na djecu i omladinu. Naravno, Republika Srpska je tu to obavezno, obavezno zdravstvenu zaštu i uredila. Međutim, u praksi, dosadašnjim iskustvom, višegodišnjim iskustvom i nekim slučajima koje su bili poznati i u javnosti, pokazalo se da to ipak nije dovoljno. Dakle, radi se o posebnim oboljenjima, vrlo rijetkim malignim oboljenjima djece, od koje djeca oboljevaju, a koje nije moguće, nije dakle moguće zdravstveno zbrinuti, adekvatno zdravstveno zbrinuti u zdravstvenim ustanovama Republike Srpske, niti je to moguće u onim zdravstvenim ustanovama sa kojima Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske ima posebne ugovore. Dakle, to se radi o posebnim zdravstvenim ustanovama u cijelom svijetu gdje je to uopšte moguće sa aspekta zdravstvene zaštite. Dakle, formira se za poseban fond prije svega, poseban fond tim zakonom, definisat će se njegov osnivanje, njegova djelatnost koju smo sada govorili, njen status i organizacija unutrašnja s jedne strane i sa druge ono što je jako bitno s aspekta formiranja ovog fonda solidarnosti, dakle obezbijedit će se tim zakonom izvori i način prikupljanja sredstava i naravno njihova upotreba, trošenje i posebno što je jako važno kada je riječ o ovakvoj vrsti fondova humanitarnog karaktera i kontrola i transparentnost, transparentnost trošenja tih sestava. To je... Dakle, je smisao i cilj ovog zakona. Upravo dok sam čitao ovaj zakon, ako razmišljao sam otkud uopšte ideja za ovako nešto, onda sam se sjetio da li možda na sve uticao i ovaj nedavni slučaj naše Sofije Mićević. Naravno da jeste, ali ću, ako dozvolite, samo napraviti jednu vrlo kratku retrospektivu. Predsjednik Republike Srpske u svom sedmogodišnjem predsjedničkom mandatu poseban akcenat posljedan akcija dao upravo na aktivnostima humanitarnog karaktera. Ako dozvolite, samo ću podsjetiti da je tih aktivnosti bio ogroman broj. Prije svega prema socijalno ugroženim porodicama, prema bolesnoj djeci, porodicama koje su e, imale troje, četvoro i više djece, porodice kojima je poginuo neko u ratu porodice, sad, od porodice od tri više člana, Poseban aspekt humanitarni je bio prema pediatrijskim ustanovama, posebnim odeljenjima za brigu djece, djece u zdravstvenim ustanovama, inkubator za intenzivnu njegu i tako dalje i tako dalje. Pomenut ću samo i šestogodišnje donatorske večeri, humanitarne akcije koje su već dobile regionalni značaj pod pokrupteljstvo predsjednika Republike, koja su bila posebno usmjerena za prikupljanje novčanih sredstava, u situacijama, dakle, i specijalno za posebne maligne oboljenja kod djece, posebne rijetke bolesti ili, recimo, inzulinske pumpe za djecu koja boli od autizma, za roditeljsku kuću, da podsjetim samo naše gledaoce koji su uh, za roditelje čija su djeca oboljela od ovih teških bolesti i tako dalje. Ja ću samo reći da je tu Republika Srpska posljednjih šest godina, samo kada je riječ o tim donatorskim uh, humanitarnim akcijama, prikupila pet miliona komertivnih mara Bošnjaka i Republika Srpska pokazala svoje to upravo veliko srce prema tim hrabrim srcima toj maloj dječici koja su oboljela. Ali se dakle osjetilo i prepoznalo da to nije dovoljno. Upravo taj slučaj je možda bio karakterističan slučaj kada se shvatilo da ovo jeste bilo potrebno, jeste dalo sjajne rezultate, ali da nije dovoljno u datom momentu. Nažalost, kod takvih situacija jako je bitno imati u brzom, kratkom vremenu obezvjeđena novčana sredstva i brzo vremenski djelovati zbog specifičnosti tih bolesti. I to je zapravo proizvod, rekao bih, sedmogodišnjeg posmatranja i aktivnosti, nastavka aktivnosti humanitarnih pretrednika predsjednika Republike je predlog da se formira jedan fond koji bi bio institucionalnog karaktera, trajan i za njega stoji Republika Srpska. Republika Srpska je osnivač tog fonda koji će biti pravno lice sa javnim uloštenjima za sve buduće slučajeve kao što je bio taj. Jeste, u slučaju Sofije Mićević imali smo mjesecima i mjesecima smo na razne načine su se građane organizovali, prikupljali novce, ali sve je to nekako išlo sporo. Ovdje ćemo moći brzo da reagujemo. Na koji način će se ovdje prikupljati sredstva i ko će uopšte upravljati tih Vidite fonds? sa aspekta upravo toga što ste rekli, dakle, gubljenja vremena, Koje, koje u takvim slučajima nema mnogo vremena. Načini prikupljanja e, sredstava za roditelje su nekad bili teži nego sama bolest tog djeteta. A sa druge strane, građani koji su željeli da daju svoje novčane sredstva su imali skeptič, skeptičan odnos u nekim od tih humanitarnih akcija. Gdje idu ti novci? Gdje se troše ti novci? Mnogi građani, to smo i čuli u javnosti, bi dali novac za takve akcije, vrlo rado dali da su sigurni da novac ide u te svrhe, jer smo imali i prevarene u, u takvih situacijama. Dakle, upravo se sada ovim zakonom i stvaranjem ovog fonda, čiji je osnivač Republika Srpska sa javnim ovlaštenjima, želi izbjeći sve moguće neprijatnosti, prije svega roditelja kojima se dese takve situacije i na svi građani koji žele da doniraju jer jedan poseban izvor sestava su donacije građana i pojedinaca, mogu biti potpuno sigurni da će taj novac otići upravo u svrhu zbog koje je fond namjenjen, a to je liječenje djece u inostranstvu. U tom smislu zakon predviđa nekoliko vrsta izvora. Prije svega je to poseban doprinos od 0,25% od neto plate zaposlenih radnika, ali moram naglasiti na dobrovojnoj bazi ovaj fond solidarnosti. Svaki građanin može svojim običnim jednim zahtjevom da odustane da bude nosilac i tog fonda i poslodavac mora tako da postupi. Sljedeći je poseban također doprinos Saveza opština i gradova koji učestvuju u punjenju ovog fonda i oni će posebno donijeti na bazi, naravno, elemenata prije svega razvijenosti opštine gradava, odredit će koji će to biti postotak učešća tog posebnog poreza i naravno poseban će biti aspekt donacija preduzeća, organizacija i svakog pojedinca i svih drugih ostalih izvora, izvora koji mogu doprinijeti. Odnosno, da skratim, nema ograničenja da bilo ko i na bilo koji način da novac u ovaj fond i da bude potpuno siguran u njegovo trošenje. Sam zakon razrađuje veliki broj elemenata kontrole tog novca utroška i transparentnosti sa aspekta dnevne vidljivosti za svakog građana. Prilima se srava stanja sredstava na tom računu i trošenja tog sredstava. Vjerujem da interes je naše gledaoce ko će u stvari odlučivati da ta sredstva mogu da budu upotrebljena i kome. Sam zakon predviđa dakle potpuno jasnu i preciznu proceduru. Prije svega radi se dakle mora se konstatovati, mora se konstatovati da za određeni oblik kod određene određenog djeteta nije moguće kako sam i zakon kaže, dakle ci cilj njegov je nije moguće izvršiti liječenje tu bolest u našim institucijama zdravstvenim niti sa kojima fond zdravstvenog osiguranja ima ugovor. Dakle radi se prije svega o tome da će se pronaći referentna zdravstvena ustanova u cijelom svijetu koja je spremna i da garanciju da dakle, barem dijelimično ili potpuno izlečenje, izlečenje te bolesti. Na bazi tog zahtjeva koji će ići prako fonda zdravstvenog osiguranja koja inače obslužuje logistikom i fond solidarnosti, i Fond solidarnosti, posebna stručna komisija od zdravstvenih radnika koju će formirati vlada na prijedlog ministra zdravlja, stručnjaka, dakle i zdravstvene struke, će dati preporuku za korištenje tog fonda, opravdanost tog liječenja i ove garancije koje sam malo prije rekao, a na bazi toga će direktor fonda u saglasnost upravnog odbora fonda dati odobrenje za korištenje tih sredstava. Dakle, potpuno jedan od stručnog do ovog kontrolnog, rekao bih, mehanizma i na kraju će biti vidljiv za svakog građanina upravo ovaj proces koji sam sad rekao tog odobrenja za svakog pojedinačih slučaja. Molim vas još samo na kraju kratko, kakva su evo konkretno vaša očekivanja kada je riječ o ovom zakonu? Nemamo dilemu da prije svega moram, Republika Srpska mora da pokaže svoju srdavnost koju pokazuje već godinama i svoj humani karakter. O, na ovaj način Republika Srpska kao institucija i svi njeni građani daju, daju tu vrstu pro, pre, doprinosa. E, e, lično i sam i kao građanin smatram da ogroman broj naših građana je sretan da može na ovakav način pomoći bilo kome u potpuno uvažavanje socijalne situacije svih naših građana, ali nemamo nikakvu dilemu da će se naći, naći uvijek ovakav humani prostor, dakle, kako smo i rekli, da ta hrabra srca, da i mi pokažemo svoju hrabrost i svoju solidarnost i svoj komunizam. Naravno, da će ovaj fond pomoći Republike Srpskoj, pomoći toj djeci kojih, nažalost, imamo sa tim rijetkim posljednim oboljenjima, da im barem na taj način olakšamo put njihovog ozdravljenja. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika Plus i želim vam puno uspjeha u vašem radu. Hvala vam. Poštovani gledalci, vi ste gledali još jedan Dnevnik Plus. Ostanite i dalje uz program radio televizije Republike Srpske, a mi se vidimo nekom drugom priliku.